Dnevnik, televizije Banat. Epidemijska situacija u Srbiji je i dalje ozbiljna. Lekari poručuju da se mora prekinuti lanac prenošenja zaraze i kruženja virusa u populaciji i da se to može postići samo vakcinacijom. U Srbiju je juče stiglo još 250.000 doza vakcina Sputnik V, koje su odmah poslate u Institut Torlak. Inspekcijske službe počele su pooštrenu kontrolu sprovođenja epidemijskih mera. U fokusu su sada tržni centri, gradski prevoz, prodavnice i ugostiteljski objekti. Kažnjeno je više od 50 tržnih centara, a ni korona redari nisu pošteđeni. Premijerka Srbije Ana Brnabić primila je na Beogradskom sajmu treću dozu vakcine protiv koronavirusa. Nakon toga premijerka je izjavila da su medicinski radnici koji rade u COVID sistemu umorni, da broj preminulih zabrinjava i najavila da će sednica kriznog štaba biti održana ove nedelje. Premijerka je rekla da se u ovom trenutku traži modalitet za uvođenje COVID propusnica na način da ne bude moguća zloupotreba i falsifikovanje i dodala da se razmišlja o odluci vlade koja bi to omogućila. Što se tiče sastanka kriznog štaba, mi ćemo imati sastanak kriznog štaba tokom ove nedelje. Ja ću danas imati konsultacije sa medicinskim delom kriznog štaba. Mi jesmo u stalnom kontaktu, ali danas ću imati posebno konsultacije da vidimo da li je potrebno bilo šta dodatno da uradimo. Kako da vam kažem, mene ne zabrinjava posebno broj ljudi u bolnicama zato što on stvarno se drži na do 6.500 ili ispod 6.500. Juče smo imali samo 77 u apsolutnim brojevima novo hospitalizovanih, dakle plus u odnosu na one koji su otpušteni i oni koji su hospitalizovani. Tako da je to nekako, nama to vakcinacija, čak i ovih 54% vakcinisanih drži pod kontrolom. To je velika sreća za naš zdravstveni sistem. Ali opet, medicinski radnici, zdravstveni radnici, posebno svi oni koji rade u stvari u COVID sistemu, su užasno umorni. Dakle, ja verujem da je njima sada ovo teže mnogo nego što je bilo na početku. Broj preminulih stvarno užasno zabrinjava i to je teško videti. Dakle, svaki dan kad dobijamo presek u 14 časova, verujte da se svaki dan plašim da vidim taj broj. Mi nismo odustali od COVID propusnica. Ja sam se u petak čula sa, lično sam se čula sa poverenikom za zaštitu informacije od javnog značaja i podataka o ličnosti, da čujemo od poverenika šta je to što možemo, a šta je to što svakako ne smemo, da bi obezbedili ukoliko uvodimo što manju zloupotrebu. Ali opet i mladim ljudima želim da kažem i da apelujem. Vi razumete da ukoliko odlučimo da uvedemo COVID propusnice, vi da dobijete COVID propusnicu, vama je potrebno da prođe vreme do revakcine, zato što vi ne možete da uđete nigde sa prvom vakcinom. Tako da razmislite, možda je bolje da se sada vakcinišete, da ukoliko to uradimo, vi odmah imate COVID propusnice, zato što ukoliko uvedemo, a vi tek treba da se vakcinišete prvom dozom, morat ćete neko vrijeme da sačekate da bi dobili COVID propusnicu. Vakcinacija građana protiv sezonskog gripa Torvax flu vakcinom za uzrast između 18 do 64 godine počela je u Vršačkom domu zdravlja. Vakcinalni punktovi na kojima će se vršiti imunizacija su služba opšte medicine od 7 do 19 sati i služba medicine rada od 7 do 14 sati, ambulanta u ulici Dimitrija Tucovića od 7 do 19 sati i garnizonska ambulanta u ulici Stevana Mokranca ponedeljkom od 13 do 19 sati i od utorka do petka od 7 do 13 sati. Vakcinacija protiv sezonskog gripa počela je u ambulantama u Uljmi i Izbištu. Radno vreme ambulanti je od ponedeljka do petka od 7 do 13 sati. Lekari napominju da vakcina protiv sezonskog gripa može se istovremeno davati sa vakcinom protiv COVID-19. Dom zdravlja u Plandištu u sklopu redovnog postupka vakcinacije stanovništva protiv sezonskog gripa aktivno radi na prikupljanju prijava svih zainteresovanih lica sa teritorije ove južnobanatske opštine. Svi građani opštine Plandište koji žele da se vakcinišu mogu se prijaviti kod svog izabranog lekara ili u seoskim ambulantama. U Domu zdravlja Bela crkva vakcinacija protiv gripa počinje 19. oktobra u službi opšte medicine i radit će se svakog utorka i srede od 12 do 18 časova. Nastavljaju se radovi na sanaciji oštećenih delova kolovoza u gradu, pa se vozači mole za oprez i strpljenje. Krajem prošle nedelje izvršeni su radovi na preslačenju kolovoza u ulici Vuka Karadžića na Trgu Pobede, kod zgrade Bombonjere.
na kojima je gornji sloj asfalta skinut u debljini od 4 cm i zamenjen. Dalji radovi su premešteni u Dvorsku i ulicu Žive Jovanovića, a asfaltiranje je obavljeno i na Beogradskom putu, u Dvorskoj ulici, Koponičkoj i ulici Žive Jovanovića. Mole se građani za strpljenje i oprez prilikom prolaska kroz zonu radova. Učenici i nastavnici osnovne škole Dositej Obradović u Beloj crkvi dobili su novi sanitarni čvor, odnosno toalete u prizemlju, uz finansiranje pokrajinskog sekretarijata za obrazovanje, propise, upravu i nacionalne manjine, nacionalne zajednice. U ovoj godini biće renoviran i toaletna sprat škole, namenjen devojčicama, za što će opština Bela crkva izdvojiti dodatna sredstva. Za projekat investiciono održavanje sanitarnih čvorova, pokrajinski sekretarijat za obrazovanje, propise, upravu i nacionalne manjine, nacionalne zajednice odobrio nam je 1.460.000 dinara. Radovi na nastavničkom i toaletu za dečake podrazumevali su kompletnu zamenu kanalizacione i vodovodne instalacije, demontažu postojećih kabina i postavljanje novih, kao i zamenu sanitarije novom, savremenijom, zamenu podnih i zidnih obloga, kao i spuštanje plafona i postavljanje ventilacije, rekao je direktor osnovne škole Dositej Obradović, Andrijano Juga. Rebalansom budžeta opštine Bela crkva septembra meseca izdvojena su sredstva za rekonstrukciju toaleta za devojčice na spratu ove osnovne škole. Ovim radovima znatno su unapređeni sanitarno-higijenski uslovi kako za đake, tako i za nastavnike škole. Koncert Vojvodina se peva u izvedbi izuzetnog soprana bogate izvođačke karijere Agote Vitkai Kučar, koja je nastupila u spratnju nagrađivane pijaniskinje magistra Jelene Simonović-Kovačević, održanje u prepunoj sali Gradskog muzeja Vršac. Mlade umetnice osvojile su vršačku publiku izvođenjem dela kompozitora koji su delovali na području današnje Vojvodine, ali i kompozitora koji su najreprezentativniji predstavnici pojedinih nacionalnih manjina. Ovom prigodbom su želele da njihovo stvaralaštvo na siguran način sačuvaju od zaborava, u želji da se muzika svih naroda u Vojvodini neguje, čuva i razvija. Manifestacija Dunje i jesenji plodovi održana je i ove godine u Vladimirovcu, uprkos trenutnoj epidemijskoj situaciji. Vredne domaćice su pripremile različite đakonije od ovog voća i na taj način pokazale da se ovde i dalje čuva tradicija, rekla je predsjednica Udruženja žena Vredne ruke Banata. Danas je deveta po redu manifestacija Dunje i jesenji plodovi, nažalost u manjem broju. Međutim, opet su se žene potrudile i napravile su da je ovo izgleda savršeno. Sljedeće godine će nam biti jubilej. Dunja, baš Dunja, zato što je u Vladimirovcu u prošlim danima bilo mnogo Dunja i zasada Dunja. Sad je to ostalo samo porodično, znači imamo pomalo zasada stabala Dunja. Međutim, naši muževi i dalje prave rakije od Dunje, a mi žene spremimo zimnicu od Dunja. Na manifestaciji je učestvovalo 8 udruženja, a Vredne ruke žena imale su šta da pokažu posetiocima. Pored prodajne izložbe na kojoj su se kao i uvek našli razni proizvodi, zimnica i piće, na trpezi je bilo i kolača i drugih slatkiša. Trenutno imamo 8 udruženja plus naravno naše. Došli su iz naše opštine, imamo 4 udruženja, Janošik, Dobrica, Alibunar i Karlovac. Stigle su nam i gošće iz Pančeva, Vešte ruke Banata. Došli su nam i iz Torka i iz Dolova. Predsjednica Udruženja žena Vredne ruke Banata i ujedno organizator manifestacije Viktorija Sekešan je uručila zahvalnice učesnicama. Također zahvalila je svima koji su pružili podršku i svojim prisustvom uveličali manifestaciju. Košarkaši Vršca u okviru trećeg kola Košarkaške lige Srbije rutinski su savladali Zlatiborce na domaćem parketu rezultatom 90-84 posle bolje igre u većem delu susreta. Vršani su u drugom poluvremenu dominirali na parketu i stvarili ubedljivu razliku koju nisu ispuštali do kraja utakmice. Treneri oba tima istakli su da su domaćini uz više energije i želje za pobjedom zasluženo osvojili nove bodove. Sigurno je da smo ponosni i presrećni za pobjedu. Očekivali smo da će Zlatibor biti umoran, što se ispostavilo kao tačno. Imao je dve teške utakmice u oba dva ligi. Mi smo računali na to, bili smo dovoljno agresivni, bili smo motivisani. Napad je išao tečno, bitne, po jednom bitnom momentu. Izgledali smo u toj odbrani, kontrola skoka, bili smo dovoljno motivisani, hrabri i zaslužena pobjeda. Zaslužena pobjeda
ekipe Vrsa koja je od prvog do poslednjeg minuta imala prednost, koja je u nekim trenucima iznosila i 12-13 poena, tako da nikakvu dilemu nemam. Mi smo par navrata pokušali da se vratimo, nismo imali dali snage, nismo imali energije, nismo imali možda ni želje ni volje da se vratimo i kad su nas vratili dva ili tri puta iz nekog egala, odnosno iz pola koša, košta plus 5, plus 6, to je vrlo teško treći put ponovo doći na tu razliku i pokušati pobjedu. Mislim da smo u jednom trenutku smo bili nerešeni, da smo preveli, mislim da bi utakmica otišla potpuno u drugom smeru, međutim sve pohvale ekipi Vrsa koja je večeras sjajno odigrala i zato što je pobedila. Najbolji kod poraženih bio je Dušan Kutlešić koji je upisao 22 poena, 2 skoka i 3 asistencije, dok je u pobednikom sastavu najbolji bio Miloš Nikolić sa 28 poena, 2 skoka i 4 asistencije, koji je istakao da je uprkos njegovoj sjajnoj partiji najpre timski duh Vršćanima doneo nove važne bodove. Pre svega vrlo bitna pobeda za nas, cijela utakmica timska igra, skupljali smo, pomagali smo, zaustavili smo njihov duo Ros i Protić. Naravno, tu i Kutlešić, ali uspeli smo to da iskontrolišemo. U napadu smo bili raspoloženi cijelu utakmicu. Mogli smo da se odlepimo i ranije, ali najvažnije je da smo pobedili. Naredni meč košarkaši Vršca igraju subotu 23. oktobra u Valjevu protiv Metalca. OFK Vršac na gostovanju Bačkoj Palanci u okviru 10. kola Srpske lige Vojvodina savladao je FK Stari Grad sa 2:5. OFK Vršac posle ove pobjede nalazi se na drugom mestu na tabeli sa 23 boda, koliko ima i prvoplasirani OFK Bečej 1918, s tim što Bečejci imaju bolju gol razliku za jedan pogodak. Obe ekipe imaju po 7 pobjeda, 2 nerešene i po 1 poraz. OFK Vršac u narednom 11. kolu Srpske lige Vojvodina na gradskom stadionu dočekuje FK Borac iz Šekaša. Reprezentativa Srbije i takmičar karate kluba Nukite iz Banatskog Karlovca Dušan Ivanović osvojio bronzanu medalju u borbama u kategoriji pionira do 45 kg na prvenstvu Balkana koje je održano u Poreču u Hrvatskoj. Sara Basta, reprezentativka Srbije i takmičarka karate kluba Vladimirovac, je također osvojila bronzanu medalju u borbama na prvenstvu Balkana. Veliki uspjeh za karatiste iz opštine Alibunar je i činjenica da su se u sastavu reprezentacije našli predstavnici sva tri karate kluba sa teritorije ove južnobanatske opštine. Karate klub Vladimirovac iz Vladimirovca, karate klub Nukite iz Banatskog Karlovca i karate klub Budućnost iz Alibunara. Lokalna samouprava iz svog budžeta finansirala je njihovo učešće na ovom prestižnom takmičenju. Utorak u Vršcu sunčano i toplo, uz najvišu dnevnu temperaturu do 17 stepeni. Dnevnik televizije Banat. Televizija Banat, informativni program, realizuju s podršku grada Vršca, opštine Plandište, opštine Bela Crkva i opštine Alibunar.